U sklopu IPA prekograničnog programa Mađarska-Srbija, kog su realizovali Otvoreni univerzitet i Regionalna agencija za inovacije Velike Južne Nizije Mađarske, završen je projekat Logik koji je imao za cilj unapređenje i ujednačen razvoj logističkih centara i uspostavljanje novih partnerstava u regionu Srbije i Mađarske. Tiče samog projekta, on je završen, ali u neku ruku je logistika kod nas zapravo na početku. Mi sada imamo jednu jasnu analizu našeg usaglašavanja budućeg razvoja sa realnom situacijom u Mađarskoj. Mislim da bi bilo korisno da sagledati iste mogućnosti sa Rumunijom i sa Hrvatskom, kako bi ovaj region ne bi duplirao kapacitete i ne bi propuštao prilike koje se stvaraju Vojvodini, da bi jednostavno logistički centri bili u funkciji kompletnog razvoja ekonomije regiona. Ja ću dati samo primjer da mi imamo strašan problem, recimo sa lukama na Dunavu, kao važnom koridoru 7, da nam je željeznički transport zaista u veoma lošem stanju, a ono što se otvara kao mogućnost jeste priča za poboljšanje logistike, odnosno saobraćajne infrastrukture i saobraćajne usluge između Segedina i Subotice sa jednom idejom koju ćemo verovatno narednih mesec dana već imati prve sastanke, a to je postavljanje takozvanog voza tramvaja između dva grada Segedina i Subotice. To je jedan od rezultata ovog.